12 sati će biti prijenos u tvrđi. Da, ja sam dva puta išla preko njih, išla sam. Još nekoliko nadbiskupa, dakle primas Irske, nadbiskup iz Cardiffa i Škotske, tako da možemo reći da je katolička crkva itekako prisutna u današnjoj liturgiji.
Ja sve srpečno pozdravljam i želim vam skazati dobrodošlicu u naš grad, dobrodošlicu u Osijek, rodni grad, kao što je proslavnik rekao, kralja djeda Franca von Teka. Kao što znamo, rodni grad nije samo mjesto na zemljopisnoj karti,